Dobroveče, pratite dnevnik televizije Info Kodal. U gimnaziji Bosilegrad ove godine u prvi razred upisalo se još 46 učenika, od tog broja osmoro njih izrazilo je želju da pohađaju nastavu na maternjem bugarskom jeziku. Gimnazijata u Bosilegrad sled dvata zapisvašti dni na 5. i 6. juli zapisali sa se 46 prvoklasnika. Vozosnovana rešenje je to na Ministerstvo to na prosveta ta naukata i tehnologično to razvitije na Republika Srbija, za gimnazija bjaha odobreni 90 mesta za prvi klas, koje to označava će polovinata od slobodnite mesta što stanat nepopolnen. Od kupnijat broj na zapisani prvoklasnici 38 što se obučavat na srpski jezik, a samo 8 prvoklasnika se izjavili želanje obučenje to im da bude na majčin bulgarski jezik. Prez učebnata 2016-2017 година 8. Клас Босилеградско завршиха 61 ученик, което според тези дани означава, че 15 от тях са се записали някои от средните училища във вътрешността на Сърбия или България. Окончателната бройка на записани първокласници ще бъде позната през втората половина на август тази година. На сайту Министарства Градевинарства, Саобраћаја и Инфраструктуре objavljena je baza svih nezakonito izgrađenih objekata. Tu se tačno može videti koliko ima nelegalno izgrađenih porodičnih, proizvodnih, stambenih, komercijalnih, ekonomskih objekata u svakoj opštini i gradu. To bi, kako se najavljuje, trebalo da ubrza i olakša proces ozakonjenja nelegalno izgrađenih objekata, kojih je čak više od 2 miliona. A ministar prosvete Mladen Šarčević izjavio je da za zaposlenu prosveti da je obezbeđeno 1200 otpremnina, da sada predstoji da se uradi lista tehnoloških viškova te da se vidi ko za njih može da aplicira. Broj otpremnina, kako kaže, utvrđen je sa Ministarstvom državne uprave i lokalne samouprave, a realno bi bilo da se realizuju po usvajanju zakona o sistemu obrazovanja i vaspitanja na jesen. On je dodao da je obrazovni sistem apsolutno neracionalan, da se poslednjih 16. godina Srbija smanjila za grad veličine Novi Sad, a broj zaposlenih u obrazovanju ostao je isti. On je dodao da se u obrazovnom sistemu ništa neće lomiti preko kolena, da će smanjenje ljudi raditi pripremanjem otpremnina, ali i uvođenjem zakona da zaposleni sa 65 godina moraju u penziju, jer mladi ljudi skoro da nemaju šansu. Ministar unutrašnjih poslova Nebojša Stefanović i predsjednik Evropskog saveta za bezbednost u saobraćaju Antonio Avenoso složili su se da je najvažniji cilj bezbednosti u saobraćaju da se sačuva ljudski život. Cilj strategije bezbednosti saobraćaja na putevima je da do 2020. godine bude prepolovljen broj poginulih i da nijedno dete ne strada u saobraćaju, istakla je ministarka Zorana Mihajlović. Folklorni ansambl Sportskog društva mladosti iz Bosilegrada učestvuje u manifestaciji Veče folklora, koja je organizovana od strane Kud Biser iz Draževca kod Aleksinca. Koncerti narodnih pesama i igara u organizaciji Kud Biser i Centra za kulturu i umetnosti iz Aleksinca održani su 8. i 9. jula u Domu kulture u Aleksincu. Pored ansambla Sportskog društva mladost učestvovali su Kud Bukovik iz Mozgova, Kud Opanak iz Lužana, Kud Vidovdan iz Velikog Drenovca i Kud Biser iz Draževca. Drugi folklorni sastav Centra za kulturu u Bosilegradu pod rukovodstvom koreografa Saše Radovanova učestvovao je u subotu 8. jula na manifestaciji Vlasinsko leto 2017 na Vlasinskom jezeru, gde su pored folklornih ansambala nastupali i duvački orkestri, a toga dana organizovana je i izložba projekta Stari zanati i održano takmičenje u kuvanju riblje čorbe. Čak je i prvi potpredsednik vlade i ministar spoljnih poslova Ivica Dačić dao podršku svim takmičarima u pripremanju kotlića pored jezera. Za predstojeći Nišvil Jazz Festival, koji će se održati od 10. do 13. avgusta u Nišu, od danas, 10. jula, komplet ulaznica iznosiće 3.000 dinara, a pojedinačna ulaznica 1.200 dinara. Također, od ovog datuma prodaj su i polukompleti ulaznice za dva dana po ceni od 1.800 dinara. Od 10. do 13. avgusta na ovom festivalu biće izvedeno 120 koncerata i nastupit će 700 izvođača na 12 festivala
beogradskih bina. Ovaj festival će u petak, 14. jula, gostovati u Sofiji, gde će tamošnjoj publici predstaviti deo svojih učesnika u programu festivala. U ambasadi Republike Srbije u Sofiji tog dana sa početkom od 13 časova biće održana konferencija za novinare, a u klubu 7 majmunarika od 19 časova i besplatan koncert sa učešćem nekoliko jazz bendova iz Niša. Odlukom stručnog žirija titula najboljeg orkestra na Vlasinskom letu pripala je trubačima Vladimira Ivanovića iz Zagužanja kod Surdulice. Specijalan vaučer od 150.000 dinara za najistaknutije muziciranje dodeljen je Stefanu Mladenoviću iz Vranja, a za najboljeg trubača proglašen je Kristijan Zizrović iz Bojnika. U okviru sportske manifestacije Bosilegradsko sportsko leto 2017 danas, 10. jula, sa početkom u 17 časova, održano je polufinale utakmica turnira u malom fudbalu za najmlađe učesnike od 1. do 5. razreda osnovnih škola. Odigrane su utakmice ekipa Zeleni gangsteri, Rečilovski lavovi i Kako se vikame, Brzi i jarosni. Evo rezultata sa jučerašnjeg 5. kola: Kako se vikame, Rečilovski lavovi 2-0 i Brzi i jarosni, Andrački vukovi 6-0. Pratili ste dnevnik televizije Infokodal, obratite pažnju sutra na crveni meteo alarm i temperaturu oko 40 stepeni. Prijatno večer!